poštovani gledalci, pratite žurnal. 26. oktobar prolazi u znaku sljedećih vijesti. Mandatar Milojko Spajić dostavio predlog programa nove vlade. Ekspoze je napisan na 23 strane. Sjednica na kojoj će se birati šef parlamenta, nakon nje i vlada, zakazana za ponedjeljak. Navodi iz Sky aplikacije da je nekadašnji predsjednik države Milo Đukanović dobijao 300.000 eura mjesečno od šverca cigareta. Četvrti mjesec nisu dio interesovanja SDT-a. Prokopavanje tunela ispod Višeg suda je poput Đukanovića prošlo ispod radara Vladimira Novovića. Od 2021. godine, kada su postavljeni blokatori signala Upravi za izvršenje krivičnih sankcija u Spužu, problem mještana u blizini je isti. Nemaju dometa za mobilne telefone, a to kako su pojasnili povlači i druge probleme. Chicago loše počeo novu sezonu, Vučević veoma nezadovoljan. U petak kiša do 24 stepena. Mandatar Milojko Spajić dostavio je predlog programa nove 44. vlade. Ekspoze je napisan na 23 strane. U njemu se, osim imena koji će činiti kabinet novog premijera, navodi i ubrzanje evropskog puta države, program Evropa Sad 2, deblokada pravosuđa. Vizija nove vlade je Crna Gora kao Švajcarska, Balkana i Singapur Evrope. Buduća vlast formirat će specijalni sud za borbu protiv organizovanog kriminala, visoke korupcije, pranja novca i ratnih zločina, transformirat će specijalno policijsko odjeljenje u nezavisnu specijalnu policijsku agenciju, a formirat će i stalno i funkcionalno odjeljenje za financijske istrage u okviru specijalnog državnog tužilaštva. Vlada će imati i 5 potpredsjednika, od kojih će dvojica biti ministri, a pored toga još 17 ministarstava. Sjednica Skupštine zakazana je za ponedjeljak. Podsjetimo, kandidat za predsjednika parlamenta je jedan od lidera Koalicije za budućnost Crne Gore, Andrija Mandić. Inače, glavni odbor SNP-a predložio je Dragoslava Šćekića za potpredsjednika vlade za mlade i demografiju i ministra sporta i mladih, dok će predsjednik SNP-a Vladimir Joković biti kandidat za ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Navodi iz Sky aplikacije da je nekadašnji predsjednik države Milo Đukanović dobijao 300.000 eura mjesečno od šverca cigareta. Četvrti mjesec nisu dio interesovanja specijalnog državnog tužilaštva. Prokopavanje tunela ispod Višeg suda je poput Đukanovića prošlo ispod radara Vladimira Novovića, pa je optimizam iz doba njegovog imenovanja prerastao u bojazan da će krenuti stopama Milivoja Katnića. Višedecenijsku vladavinu DPS-a obilježile su afere i sumnje da su sve vrijeme vlasti usko sarađivali sa kriminalnim strukturama. Tužilaštvo nikada nije pokrenulo konkretnu istragu o sumnjivim poslovima državnog vrha na čelu sa nekadašnjim predsjednikom države Milom Đukanovićem. Ipak, nakon pada DPS-a 2020. i promjena u specijalnom državnom tužilaštvu 2022. godine, kod građana se probudila nada da privilegovanih neće biti. Izbor Vladimira Novovića za glavnog specijalnog tužioca dočekan je od strane javnosti sa velikim ushićenjem. Pored toga, početak njegovog rada nakon objelodanjivanja Sky transkripata, javnost je ulio nadu da će prošlost napokon biti ispitana. Ipak, brojni predmeti koji već 30 godina opterećuju društvo još zaobilaze prioritete specijalnog državnog tužilaštva. Pored toga, Sky poruke u kojima se navodi da je nekadašnji predsjednik države Milo Đukanović od čverca cigareta svakog mjeseca na ruke dobijao 300.000 eura, ni nakon 4 mjeseca za Vladimira Novovića nisu vrijedni ni saopštenja. Bojim se da gospodin Novović, ako bude ovako nastavio, bojim se da ne doživi sudbinu Katnića. Jer ova pitanja koja ste vi postavili, na ta pitanja specijalno državno tužilaštvo je moralo odgovori. Uvijek se moraju tražiti prioriteti kada su u pitanju neka djela koja narod interesuje. Umjesto toga,
SDT-u je još jedan slučaj prošao ispod radara. Prokopavanje tunela ispod Višeg suda u dijelu grada gdje se nalaze najvažnije državne institucije, također za specijalno državno tužilaštvo i Vladimira Novovića, nisu bili dovoljno jak razlog da SDT preuzme ovaj predmet i otkrije ko je i na koji način ovim činom urušio temelje države. Ovaj slučaj trenutno istražuje osnovno državno tužilaštvo, a član tužilačkog savjeta Filip Jovović kaže da pitanje nadležnosti još nije riješeno. Neke činjenice koje znamo iz medija, one nam možda upućuju da je postojalo, da kažem, izvršenje dijela na organizovan način. Međutim, trebalo bi sačekati još uvijek da vidimo da li će to zaista preći u nadležnost SDT-a. Svakako da taj slučaj zahtijeva posebnu pažnju. Advokat Dragomir Ćelasan s druge strane tvrdi da ovaj predmet nije smio doći u ruke osnovnog tužilaštva. To je bruka za Crnu Goru, to je bruka za sve nas i zbog toga, i zbog javnog mnijenja, i zbog na kraju krajeva, i zbog same problematike. Ušli smo u samu suštinu, ušli smo u drob države. Mi smo potkopali državu, a to ne može da radi osnovno državno tužilaštvo. Ne uspeće on državno tužilaštvo i kraj priče. Tu nema dileme. Jovović vjeruje da nije kasno da SDT ponudi odgovore kako za prokopavanje tunela, tako i za slučaj Mila Đukanovića, dok je Ćelasan uvjeren da se aktuelna garnitura SDT-a sve više približava sudbini Milivoja Katnića. Nestrpljenje građana raste, politička situacija se mijenja iz minuta u minut, a stanje se očigledno na osnovu svega navedenog jedino ne mijenja u specijalnom državnom tužilaštvu. U Podgoričkom višem sudu odloženo je suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici, njenom sinu Milošu kao i ostalim okrivljenima. Advokat Stefan Jovanović istakao je da se njegov branjenik Miloš Medenica, ali i ostali optuženi nezakonito nalaze u pritvoru. Nastavak suđenja zakazano je 16. novembar. U Višem sudu u Podgorici danas je odložen glavni pretres Milošu i Vesni Medenici, kao i ostalim okrivljenima u tom slučaju. Razlog je zdravstveni problem člana porodice jednog od optuženih, Petra Milutinovića. Ono što je odbrana danas istakla, odnosno ono što je danas predočeno sudećem vijeću, jeste činjenica da se okrivljeni koji se na današnji dan nalaze u pritvoru, dakle svi okrivljeni, ne samo moj branjenik, određeni vremenski period su zapravo bili nezakonito u pritvoru. Jovanović ističe da već postoji odluka Ustavnog suda da u slučaju dva okrivljena pritvor nije nužan i da je nezakonit. On podsjeća na dva identična slučaja, a to su Bigović i Mugoša protiv Crne Gore, gdje je Evropski sud zauzeo stav koji je prouzrokovao štetu za državu, te da je došlo do naknade štete. Podlači da isto očekuje kada je u pitanju njegov branjenik. Ono što je simptomatično jeste da je moj branjenik odluku o produženju pritvora koja je trebala biti dostavljena do polovine septembra primio tek prije neki dan, što znači da je uprkos svemu navedenom, odnosno i pored svega navedenog, isti vremenski period od preko 30 dana proveo u pritvoru bez ikakve odluke suda, što za sobom povlači pitanje kako za sud, tako i za menadžment UX-a, po osnovu čega to se okrivljeni Miloš Medenica taj vremenski period nalazi u pritvoru i ne samo on, nego kako rekoh i svi ostali. Podsjetimo, Medenica je na čelu Vrhovnog suda provela punih 17 godina, a uhapšena je u aprilu prošle godine. Od 2021. godine, kada su postavljeni blokatori signala u Upravi za izvršenje krivičnih sankcija u Spužu, problem mještana u blizini je isti. Nemaju dometa za mobilne telefone, a to kako su pojasnili povlači druge probleme. Mobilni operatori kažu da su nemoćni u tom slučaju, a struka pojašnjava da je moguće ograničiti domet ometača, a time obezbijediti normalnu mobilnu komunikaciju izvan spuškog zatvora. Problem sa kojim se svakodnevno sreću mještani naselja u blizini spuškog zatvora. Nemaju mobilni internet, nemaju mobilnu telefoniju, a često u marketima ne rade elektronske dopune ili fiskalne kase. Blokatori signala su uređaji koje Uprava za izvršenje krivičnih sankcija koristi kako bi onemogućili komunikaciju mobilnom mrežom. U spuškom zatvoru su postavljeni prije 2 godine, a od tada stvaraju probleme. Ja sam svjestan da ti ometači trebaju i moraju
ali trebalo bi to na neki način ograničiti. Stručnjak da se ograniči da ne bi ometalo građanstvo van zatvora. Ovdje jedan put je prekine razgovor i nema signala i ne možete niko dobiti. Nema ni internet. Ipak svi smo danas vezani za te telefone. U svakom smislu čovjek priča s porodicom, s djecom. Bilo što telefon je zbilja potreba, nije luksus. Mobilni operatori su pomoć tražili preko nadležnih institucija koji su u ovom problemu posrednici, prvenstveno Agenciji za elektronske komunikacije i poštansku djelatnost. Kao mobilni operator nismo u mogućnosti da samostalno prevaziđemo ovaj izazov, ali imamo obavezu da ukažemo na njegovo postojanje i pružimo punu podršku njegovom prevazilaženju. U prethodnom periodu su u dužem vremenskom periodu realizovana opsežna mjerenja, te su preduzimane i optimizacione mjere. Takozvani ometači su kao cilj imali sprečavanje telefonske komunikacije unutar zatvora. Međutim, kao što smo do sada i mogli vidjeti, zatvorenici i pritvorenici su tu komunikaciju obavljali vrlo često. Advokat Andrijana Razić pojašnjava da se i njoj tokom posjeta u zatvoru dešava i da domete ima i nema. Kako kaže, ne može procijeniti razloge zbog kojih su blokatori signala postavljeni pogrešno. Znam provjereno, većina zatvorenika koji na neki način dođu u posjet telefona, jer to je naravno javna tajna da u zatvoru i itekako postoje telefoni, mogu nesmetano da komuniciraju, dok u okruženju određeni građani, kuće koje su najbliže i tako dalje imaju problema. Rešenje problema leži u pravilnom podešavanju i rukovanju opremom od strane informatičke službe UX-a. IT stručnjak Petar Koprivica pojašnjava da na tržištu ima raznih uređaja koje je moguće modifikovati kako bi se ograničilo njihovo polje rada. Trebalo bi opremu podesiti i prilagoditi na takav način da radijus blokiranja ometača bude isključivo ograničen na zatvorske jedinice. Ukoliko oprema ne posjeduje takve tehničke mogućnosti da je moguće to sprovesti u djelo, onda bi UX trebao da razmatra određenu nadogradnju sistema. Do tada da vidi da li bi izmjena lokacije gdje su postavljeni ometači mogla doprinijeti nesmetanom radu. Iz uprave zatvora nisu nam odgovorili na naša pitanja o mogućim rješenjima. Mještani poručuju da se u modernom tehnološkom dobu osjećaju odsječeno od svijeta. Ne stišava se prašina zbog odluke Ustavnog suda da ukine član zakona koji je predviđao odlazak u starosnu penziju. Trenutno to je najveći problem za zaposlene koji su planirali da pođu u penziju zbog godina iako nemaju puni staž. To znači da će oni morati da nastave da rade sve dok ne skupe 40 godina staža ili dok nadležni ne nađu neko drugo zakonsko rješenje. To će posebno teško pasti onim zaposlenim koji rade teške i zahtjevne poslove. Kako doći do 40 godina staža i dočekati penziju? Pitanje je koje poslednjih dana brine gotovo sve zaposlene u Crnoj Gori. Mnogima to izgleda kao nemoguća misija, posebno onima koji rade na teškim i zahtjevnim poslovima. Iako su na nekim poslovima iskustva i godine prednost, na većini to predstavlja otežavajuću okolnost. U oblastima koje kao što su proizvodnja, trgovina i druge oblasti koje zahtijevaju prvenstveno jedan fizički napor, teško je da ljudi mogu 40 godina izdržati na nekim vrlo zahtjevnim poslovima. Sa aspekta i poslodavaca teško je da čovjeka tjerate koji više ni fizički ne može da izdrži, da radi neke veoma zahtjevne u fizičkom pa i u drugom smislu poslove. Rajičković problematizuje trenutak u kojem je Ustavni sud donio ovu odluku. Ne sumnja da će nadležnjima rješavanje ovog problema biti prioritet, ali to iziskuje vrijeme i dok se to ne dogodi, ispaštaće građani. Nije toliko žurno bilo da se to riješi, sad moglo se sačekati i donošenje kvalitetnih zakona, da proradi parlament i da jednostavno se to riješi na taj način. A ovako se riješilo, sada je problem nastao za ljude koji su već planirali da ili su ispunili uslove. Oni su na stand-by nastavljaju, možda su već donijeli odluke, možda su već pozdravili u svojim firmama. Ne može se tako. Sve ovo, kaže Rajičković, upozorava da se što prije mora pristupiti reformi penzijenog sistema. Rješenja ima dosta, ali je pitanje volje kako će se i na koji način to uraditi. Ne moramo uvijek da u dijelu nekakvih međunarodnih zahtjeva zbog održivosti penzijenog sistema ili zbog jedne struke koja objektivno je lakše, jeste i sudstvo i sve zahtjevno, da stavimo sve u isti koš. Moramo da stvarno naš sistem penzioni
i zakon penzionom upodobimo onome što je naša realnost. Ustavni sud ukinuo je odredbe zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, koje su predviđale odlazak u starosnu penziju muškarcima sa 66 godina, a ženama sa 64, uz minimum 15 godina radnog staža. Odluka je poslata službenom listu na objavljivanje, nakon čega će stupiti na snagu. Nakon brisanja ove odredbe, u starosnu penziju se može otići samo sa punih 40 godina staža osiguranja. Ministarstvo vanjskih poslova realizovalo je danas uplatu humanitarne finansijske pomoći ugroženim civilima u Palestini u iznosu od 40.000 dolara. Odluku o pružanju humanitarne finansijske pomoći donijela je vlada. Sredstva su, ukazali su iz ministarstva, obezbijeđena kroz program koordinacije i sprovođene politike u oblasti vanjskih poslova te uplaćena posredstvom Agencije Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbjeglicama. Čućemo i ostale vijesti. Bivši gradonačelnik Ivan Vuković oštetio je budžet glavnog grada u momentu kada je donio nezakonitu odluku da se isplati iznos od 40 eura mjesečno za više od 1100 zaposlenih koji rade u sistemu gradske uprave, saopštili su odbornici PES-a u glavnom gradu. Za ove odluke, tvrde, nisu postojale nikakve zakonske osnove da se dodijele naknade za troškove prevoza, što je i potvrđeno od strane revizora u izvještaju za 2022. godinu. Službenici granične policije su na graničnom prelazu Sukobin uhapsili B.E. državljanina Albanije, za kojim je od strane belgijskih nadležnih organa raspisana međunarodna potjernica, saopšteno je iz uprave policije. Lice se potražuje radi vođenja krivičnog postupka pred nadležnim organima u Kraljevini Belgiji zbog sumnje da je počinio krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i trgovina narkoticima. Slijedi dalja procedura pred nadležnim sudom u Crnoj Gori, navodi se u saopštenju uprave policije. Njegoševa dan, crnogorski praznik kulture, praznuje se dva dana i to na dan praznika i narednog dana, saopšteno iz Ministarstva prosvjete. Iz Ministarstva su obavijestili sve obrazovno-vaspitne ustanove da su 13. i 14. novembar neradni dani. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Palestinsko ministarstvo zdravlja saopštilo da je broj ubijenih u pojasu Gaze povećan na 7.000. Potvrđena kazna za italijanskog fudbalera koji se nelegalno kladio. Izraelski napadi na pojas Gaze dostigli su nivo masakra, a ćutanje međunarodne zajednice predstavlja sramotu za čovječanstvo, kazao je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan tokom telefonskog razgovora sa papom Franjom. Palestinsko ministarstvo zdravlja saopštilo je danas da je broj ubijenih u pojasu Gaze povećan na 7.028. Istovremeno u izraelskim napadima na zapadnu obalu, koja je pod kontrolom Palestinaca, ubijeno je više od 100 ljudi. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Stotine pripadnika policije pretražuju grad Lewiston i okolne oblasti u državi Maine na sjeveroistoku Sjedinjenih Američkih Država u potrazi za Robertom Cardom, koji je otvorio vatru u baru i kuglani nekoliko kilometara dalje i usmrtio 22 osobe, a ranio između 50 i 60, saopštili su lokalni zvaničnici. Card je radio kao instruktor rukovanja vatrenim oružjem, a obučavao se u Centru za američke vojne rezerviste u Maine-u. Tokom ljeta je dvije nedjelje proveo u klinici za mentalne bolesti, navodi se u biltenu državne policije u kojoj je uvid imala agencija Associated Press. Kompanija Ford i pregovarači sindikata Ujedinjenih automobilskih radnika postigli su načelni dogovor posle šestonedjeljnog štrajka. To je saopštio predsjednik sindikata Sean Fain. Riječ je o ugovoru na 4,5 godine koji bi radnicima donio rekordno povećanje plata. Sporazum koji tek treba da odobre lideri i članovi sindikata bio bi prvi koji je proizišao iz štrajka 45.000 radnika protiv Forda, General Motorsa i kompanije Stellantis. Štrajk je počeo 15. septembra.
Kina je poslala najmlađu posadu na svoju svemirsku stanicu u orbiti u okviru nastojanja da njeni astronauti slete na mjesec prije 2030. godine. Letjelica Shenzhou 17 poletjela je iz satelitskog lansirnog centra Jiuquan na obodu pustinje Gobi u sjeverozapadnoj Kini u 11 sati i 14 minuta po lokalnom vremenu. Prema Kineskoj svemirskoj agenciji, prosječna starost tročlane posade je najmanja od kada je počela misija izgradnje svemirske stanice. Partnerstvo za otvorenu upravu dobrovoljna je međunarodna inicijativa koja okuplja reformatore među vladama, organizacijama i građanima kako bi zajednički radili na uspostavljanju transparentne uprave koja će biti na usluzi građanima. Crna Gora se ovom partnerstvu pridružila 2012. a ove godine sprovode inicijativu kroz 5 tematskih prioriteta. Otvorena uprava ključna je za održavanje zdravog demokratskog društva i osigurava transparentnost vlasti postičući aktivno učešće građana u procese koji ih se tiču. Inicijativa partnerstva za otvorenu upravu predstavlja važan korak prema ostvarenju ovog cilja. Tu se negdje prepliće 5 primarnih aktivnosti. Nama je cilj da građanke i građani učestvuju u kreiranju javnih politika, da naša vlada bude otvorena i transparentna i da kroz te postupke zapravo sprovedemo i druge inicijative poput digitalizacije, inkluzivnosti i transparentnosti. Osnovna načela projekta otvorene uprave uključuju pristup relevantnim informacijama o upravnim procesima, jednaku priliku za slobodno učestvovanje u kreiranju javnih politika, te slobodu i mogućnost traženja ispravki kad god dođe do narušavanja vladavine prava. Danas pokazujemo građanima na koji način mogu učestvovati u političkim procesima, kako mogu putem različitih e-servisa poput e-peticije, participacije da učestvuju uopšte u donošenju odluka i zagovaranju potencijalnih promjena, kao i o tome kako mogu imati informacije o tome gdje ide njihov novac, prije svega državni budžet, jer mi kao građani smo ti koji punimo budžet i biramo oni koji upravljaju, tako da pokazujemo građanima na koji način mogu učestvovati u cijelom tom procesu i kako doći do onih podataka koji se tiču zapravo njihovih potreba, života i problema. Osim što je ključno da javna uprava bude otvorena prema građanima, jednako je bitno da bude otvorena i prema medijima. Sloboda medija i pristup relevantnim informacijama ključni su za očuvanje demokratskog društva, omogućavajući novinarima da obavljaju svoju ulogu čuvara demokratskih vrijednosti. Saradnja između javne uprave, građana i medija ključna je za očuvanje transparentnosti te promociju slobode izražavanja i razmjene ideja. Naša fudbalska reprezentacija izgubila je 2 mjesta na FIFA rang listi. Poslije oktobarskih mečeva Hrabri Sokoli su na 70. mjestu. Tokom novembra inače igraće protiv Litvani i Mađarske, a za plasman na šampionat Evrope potrebno im je da osvoje 6 bodova, ali i da kiksa Mađarska ili Srbija. Bugari bi trebalo da naprave senzaciju i otvore put Sokolima ka Euru. Mladen Krstajić neće predvoditi Bugarsku u novembru, a još nije poznato ko će biti njegov nasljednik. Ono što je sigurno je da Crnoj Gori je potrebno da pobijedi Bugarska Mađarsku kod kuće ili Srbiju u gostima. Međutim, oni do sada nisu ostvarili ni jedan trijumf u kvalifikacijama. Sandro Tonali je završio sezonu, vezista je odigrao za Newcastle meč Lige šampiona protiv Dortmunda, onda i saznao kaznu za nelegalno klađenje. Tonali će pauzirati 10 mjeseci, to znači da više neće igrati do kraja sezone. I to je dobro prošao, pošto je priznao krivicu i da ima problem sa kockom. Newcastle je 80 miliona eura platio Milanu za dovođenje Tonali ovog ljeta. Prvi meč Nikole Vučević u NBA ligi u novoj sezoni obilježio poraz Bullsa, ali i velika nervoza našeg asa. Vučević nije mogao da prihvati lošu igru, ali ni činjenicu da u napadu nije dobio loptu. Chicago Bullsi su porazom od Oklahoma otvorili NBA sezon. Problemi iz prethodne su se ponovili, pa je Nikola Vučević glasnije nego obično iskazao nezadovoljstvo. Na obje strane terena Bulsi su izgledali loše, a naš As je za 32 minuta dobio samo 8 šuteva. Ubacio je 11 poena uz 9 skokova i 4 asistencije. U trećoj četvrtini je došlo do rasprave sa trenerom. Samo sam bio nezadovoljan načinom na koji smo igrali.
Moguće da sam to iskazao agresivnije nego što je trebalo. Bio je napet moment. Pokušavate da učinite sve da pobijedite. Na kraju sve je u redu. Razgovarao sam sa njim. Bilo da je razlog to što nije dobio lopte ili generalno zbog načina na koji igram ofanzivu, shvatam zašto je reagovao. Rasprava je dobra i zdrava i respektujem izuzetno Vuča. Nije pogriješio, samo mislim da je trebalo drugačije da kanališe sve, na način koji će ujediniti grupu. Obojica smo mogli drugačije, ali nije bilo ništa strašno ni bez poštovanja. Trener Donovan je baš Vučevićevom reakcijom najzadovoljniji, kao i činjenicom da se rasprava prenijela i na ostali igrači. 20 minuta su košarkaši u slačionici pričali o greškama. Reći ću jednu stvar za koju mislim da je dobra. To su konfrontacije i žučne rasprave. Ova grupa momaka je prošle sezone bila tiha poslije poraza i to se nikad ne bi desilo. Ovo je pokazatelj da im je stalo i da moramo bolje. Luka Dončić je u briljantnoj formi otvorio sezonu i potpuno zasijeni od debi Wembanijame. Marsi su slavili protiv San Antonija. Dončić stigao do 31. triple-double u karijeri sa makar 30 poena. Imao je 33 uz 14 skokova i 10 asistencija. Dobar je bio i Kyrie Irving, pa rastu ambiciju Dallasu. Prošle sezone nismo mogli da treniramo zajedno, ali sada imamo prostora za to. Ipak još mnogo je prostora za napredak, posebno u odbrani. To moramo da popravimo. Fenomenalan debi moje Krista Porzingis, letonac je ubacio 30 poena uz 8 skokova i 4 blokade. Najefikasniji je debitant u istoriji Celticsa koji su nadigrali New York Knicks u gostima. U petak će kiša padati u sjeverozapadnim i zapadnim predjelima Evrope, na centralnom Mediteranu kao i na jugoistoku Evrope, dok se veoma obilne padavine očekuju u oblasti sjevernog Jadrana, Alpa i Panonske nizije. Snijeg će padati u Rusiji i na sjeveru Skandinavije. U ostalim predjelima bit će suvo i uglavnom pretežno sunčano. Najhladnije bit će na sjeveru Skandinavije, temperatura ispod nule, a najtoplije na jugu Grčke i istoku Mediterana do 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u petak pretežno kišovito. Na zapadu i sjeverozapadu poluostrva i u oblasti sjevernog Jadrana očekuju se veoma obilne padavine i snažne oluje. Na jugu Balkana biće sunčano, maksimalna temperatura do 30 stepeni. U Crnoj Gori u petak kiša. Na jugu se očekuju i obilnije padavine uz grmljavinske oluje. Najmanje padavina očekuje se na sjeveru, gdje će tokom većeg dijela dana biti uglavnom suvo. Duvaće jak južni vjetar, povremeno i sa olujnim udarima. Jutarnja temperatura 10, maksimalna dnevna 24 stepena. U Podgorici kiša. Duvaće umjeren sjeverozapadni vjetar. Minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 22. Pratili ste žurnal, budite i uz naše jutro. Kolegi s jutra razgovaraju o obećanjima dosadašnjih vlada. Gosti u studiju bit će Ines Mrdović iz Akcije za socijalnu pravdu, poslanik Nove Srpske demokratije Jovan Vučurović i politikolog Predrag Kalezić. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodno večer.